Gradska opština Rakovica nastavila je svoju tradiciju nagrađivanja najzaslužnijih policajaca i vatrogasaca Rakovice. Dobitnici nagrade za mesec decembar su policijska službenica Danka Vojinović i vatrogasac Predrag Petrović. U sali za investicije Gradske opštine Rakovica predsjednik opštine Milosav Miličković i njegovi saradnici uručili su nagrade vatrogascu i policajcu Rakovice koji su postigli najbolje rezultate u mesecu decembru. Miličković je istakao da je posebno zadovoljan što je prvi put od kada traje ova akcija nagradu za najpolicajca dobila dama, koja je svojim zalaganjem apsolutno zaslužila ovo priznanje. Radim na suzbijanju maloletničke delikvencije i uspešno to radim i pretpostavljam da je jedan od razloga i to. Predrag Petrović iz vatrogasno-spasilačke ekipe Košutnjak kaže da je ovo priznanje dobio zahvaljujući dve veoma opasne intervencije. Pre svega zbog učestvovanja u gašenju staračkog doma Stari prijatelji i gašenja doma za zavisnike od narkomanije u Resniku. Predsjednik opštine još jednom je podsjetio da će opština uvek biti tu da pruži podršku u daljem radu. Siguran sam da je to naš zajednički cilj. Koliko god može, opština će podržavati sve vaše aktivnosti koje imate. Otvoreni smo za razgovore, za predloge, da unapredimo tu saradnju. Nagrada najpolicajac i najvatrogasac uručuje se svakog meseca od strane opštine Rakovica.